Nakon što su u 4 kantona već postignuti dogovori sa kantonalnim vladama i potpisani kolektivni ugovori za doktore medicine i stomatologije, predstavnici strukovnog sindikata doktora medicine i stomatologije sa federalnog i kantonalnog nivoa i predstavnici vlade Tuzlanskog kantona na čelu sa premijerom Begom Gutićem danas su postigli načelan dogovor koji će rezultirati prekidom štrajka doktora medicine i stomatologije u Tuzlanskom kantonu. To je da će vlada Tuzlanskog kantona omogućiti sindikatu doktora i stomatologa sa kantonalnog nivoa da svoju reprezentativnost ostvaruju putem federalnog sindikata doktora i stomatologa, da ćemo ih u narednom ciklusu, pregovaračkom ciklusu vezan za produženje granskog kolektivnog ugovora putem federalnog sindikata prihvatiti kao partnere. Predstavnici sindikata od vlade su zahtijevali i potpisivanje odvojenog kolektivnog ugovora, što će biti jedna od odredbi memoranduma u kojem će se naći svi danas dogovoreni stavovi, a koji će kantonalna vlada potpisati u ponedjeljak, nakon čega će i štrajk ljekara u Tuzlanskom kantonu biti prekinut. I sindikata ističu da ohrabruje stav premijera i vlade Tuzlanskog kantona da se po uzoru na druge kolektivne ugovore u narednom periodu pregovara i usaglasi tekst novog kolektivnog ugovora u Tuzlanskom kantonu. Fleksibilnost koju mi nudimo vladi, premijeru, jeste da rokovi ispunjenja tih ugovora nisu tako rigidno definisani. Ja vjerujem i nadam se da je ovo stvari početak koji će rezultirati potpisivanje kolektivnog ugovora i završetkom ove priče jednom za sva vremena. Ja bih samo rekao da je ovo bitan i značajan dan za nas sve, da smo uspostavili korektan odnos sa premijerom i sa vladom Tuzlanskog kantona i da smo i s jedne i s druge strane spremni ući u razgovore u cilju rješavanja problema. Mi ćemo nakon ovog što, kad se potpiše memorandum, to je sporazum, mi ćemo zamrznuti štrajk i ićemo u pregovore da riješimo problem i nadam se povoljnom rješenju. Imajući u vidu činjenicu da vlada započinje pregovore i sa drugim sindikatima za oblasti obrazovanja, pravosuđa, policije i uprave, premijer Gutić je rekao da će vlada u procesima kolektivnog pregovaranja sa svim sindikatima, kako budžetskih korisnika, tako i onih koji se finansiraju izvan budžetskih fondova, kao što je to slučaj sa zdravstvom, voditi računa da uposlenike ne dovede u neravnopravan položaj.